Povodom Đurđevdana krsne slave opštine Lopar, episkop Foti osveštao slavsko žito i sa načelnikom Radom Savićem, opštinskim rukovodstvom i vjernicima slomio slavski kolač. Upoćujući čestitke povodom dana i krsne slave opštine, episkop Foti je podsjetio na mučeništvo i stradanje svetog Georgija i naglasio značaj očuvanja vjere pravoslavne u srpskom narodu. Čestitajući stanovništvu opštine slavu svetog velikomučenika Georgija, Rado Savić je poželio da Đurđevdan i svi naredni dani prođu u zdravlje, sreću i napretku. Nakon liturgije i litija u ulicama Lopara, ispred spomenika junacima Majavice, namjesnik Tuzlanski protojerej Stavrofor Stevo Jović sa sveštenstvom je služio pomen za 242 borca Vojske Republike Srpske, koji su izgubili živote u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Obilježavanju krsne slave prethodila je svečana skupština opštine Lopare, na kojoj rukovodstvo rezimiralo sve što je urađeno na području ove opštine u prethodnih godinu dana. Tom prilikom uručene su povelje, zahvalnice i zlatne značke najistaknutijim privrednicima i predstavnicima lokalnih organizacija i udruženja koji su dali značajan doprinos u privrednom, društvenom i kulturnom životu Lopara u prethodnoj godini. Povelja za humanitarni rad uručena je humanisti i privredniku iz Njemačke Miroslavu Kojadinoviću, koji istakao da se rukovodstvo opštine Lopare bori za svoje građane, te da su oni napravili najveću vezu dijaspore i zavičaja, koja je plodonosna za sve stanovnike Majevičkog kraja. Bavim se humanitarnim radom na području Republike Srpske, a i šire. Ovaj kraj mene tako prihvatio i ovaj kraj, u stvari, taj sami opštinski odbor sa samim načelnikom se toliko u borbu za svoje građane pokazuju da sam zaista, ja mislim da sam najaktivniji na ovim područjima, ali za ovaj kraj mogu da kažem da je jedan kraj koji je napravio jednu najveću vezu sa maticom i u rasijanju i da ta matica zaista donosi svoje novac u ovaj kraj, ulaže, investira taj novac i naravno sa tim novcem ova opština kao i sve druge u Republici Srpskoj profitiraju na najbolji način. Firma PAM Spasović već 50 godina servisira vozila i bavi se prodajem autodijelova na području Lopara, a za svoj predan rad juče su nagrađeni zlatnom značkom. Vlasnik ove firme Slaviša Spasović se zahvalio rukovodstvu opštine Lopare na priznanju koju su dobili, ali i na činjenici da su stvorili odličan privredni ambijent u ovom majevičkom kraju. Privredni ambijent u opštini Lopare je za sad odličan, ja bar tako mislim, stvarno je dobar, dosta firmi radi, dosta mladih ljudi radi, tako da Sad baš ima veliku perspektivu Lopare kao opštine. Svečanoj sjednici opštine Lopare prethodilo je otvaranje poslovno-proizvodne hale od 900 metara kvadratnih u Priboju, koja je izgrađena sredstvima vlade Srbije, a za njenu izgradnju je utrošeno 651.000 konvertibilnih maraka. Objekat su svečano otvorili izaslanik predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Milorad Veljović i načelnik opštine Lopare Rado Savić. Povelja za doprinos privrednom razvoju opštine Lopare uručena je Miloradu Veljoviću, koji je nagradu preuzeo u ime predsjednika Srbije Aleksandra Vučića.